Kancelarija direktora Nacionalne obavještajne službe Sjedinjenih Država navela je u godišnjem izvještaju da će se Zapadni Balkan vjerovatno suočiti sa povećanim rizikom od lokalizovanog međuetničkog nasilja tokom 2024. godine. Kao glavni krivac imenovan je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, i moguće posljedice njegovih narednih koraka. Lider BH Srba Milorad Dodik preduzima provokativne korake kako bi neutralizovao nadzor međunarodne zajednice u BiH i osigurao de facto odcjepljenje za Republiku Srpsku. Njegovo djelovanje moglo bi postaći vođe bošnjačkog stanovništva da osnaže vlastite kapacitete, da zaštite svoje interese i eventualno dovesti do nasilnih sukoba koji bi mogli nadvladati mirovne misije. Izvještaj koji je objavila obavještajna služba Sjedinjenih Država u dijelu koji se odnosi na Zapadni Balkan pokazuje da Amerika priželjkuje neko novo žarište na kojem bi opet jedan od najneuspješnijih predsjednika u istoriji Amerike mogao da dobije neki poen uoči izbora, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Naravno da je to sve podvala. Kakav sukob? Jedini čovjek koji je ovdje, odnosno strana Republika Srpska, uporno se bori protiv bilo kakvog nasilja. I on nam stalno govori o tome kako neko izaziva. Nije točno. Republika Srpska nema nikakve manifestacije koje bi mogle uperiti na to. Ali Republika Srpska ima politiku. Hoćete da se prestanemo bavati politikom? Pa zašto niste bili korektni pa napisali da on hoće da unište politiku? To je u redu. Kakvi rat? Kakva priča? Njima je u glavu rat. Njima je konfuzija u glavu tamo po Americi, po Washingtonu, i on misle da je svakdje takva konfuzija. Premijer Srpske je rekao da se u Bosni i Hercegovini vještački pravi priča o narušenoj bezbjednosti, rekavši da predsjednik Srpske Milorad Dodik i svi drugi pojedinci i institucije štite Ustav. Ako neko naruši mir, to će biti isključivo djelovanjem stranaca. To pitanje treba postaviti ambasadi Sjedinjenih Američkih Država, rekao je Višković. Oni žele Bosnu i Hercegovinu da vide u NATO-u. Oni žele da Bosna i Hercegovina postane njihova kolonija. Oni žele da rudna bogatstva iz Bosne i Hercegovine nose svojim kompanijama, svojim zemljama, kao što su to uradili u Varešu. I to je poznata priča. Zapadni Balkan, konkretno Bosna i Hercegovina i Kosovo i Metohija, pominju se u poglavlju konflikti i nestabilnost, a upozorava se kako bi nacionalistički lideri mogli pogoršati napetosti, dok će spoljni akteri iskoristiti etničke razlike da bi povećali ili zaštitili svoj regionalni uticaj i osujetili širu integraciju Balkana u Evropsku uniju ili evroatlantske institucije. Kada je u pitanju Kosovo, dokument spominje sukobe između srpskih nacionalista i kosovskih vlasti iz 2023. što je dovelo do stradanja i ranjavanja, uključujući i predstavnike NATO-a.